U Dobojskom centru za djecu i omladinu sa smetnjama u razvoju organizovan je Dan Poljske. Ova zemlja je korisnicima centra predstavljena kroz igru i crtane filmove koji potiču iz Poljske. Djeca su na poklon dobila igračke i didaktički materijal koji su izum Poljskog udruženja pedagoga i animatora. Trenutno u centru imaju didaktički materijal vrijedan više od 40.000 maraka, obezbijeđen je kroz projektne aktivnosti. Najskuplje stvari su naravno one koje su stručne stvari za edukaciju i rad sa djecom sa posebnim potrebama, a mi nastojimo da su svi naši materijali upravo takvi i prilagođeni djeci i njihovim potrebama u cilju što boljeg razvoja djece. Iz udruženja djece sa posebnim potrebama iz Doboja kažu da će zahvaljujući poklonima koji su dobili unaprijediti rad inkluzivnog programa za predškolsku djecu koji je jedini tog tipa u Bosni i Hercegovini. Inkluzivni program je jedinstven u Bosni i Hercegovini zato što je to program koji omogućava predškolsko obrazovanje djece sa posebnim potrebama zajedno sa njihovim vršnjacima tipičnog razvoja, kao i djeci koja se nalazi trenutno u procesu tretmana i rehabilitacije kao podrška tretmanskom radu i rehabilitaciji, boljoj saradnji roditelja sa roditeljima i naravno međusobnog druženja djece. Ovo je jedan vid izbližavanja djece i sa posebnim potrebama, a i djece zdrave. Ja mislim da je samo druženje jedni sa drugim koriste jednim i drugima. Kako su rekli iz Poljske ambasade u Bosni i Hercegovini, njihova želja je da se korisnici Dobojskog centra upoznaju sa kulturom, običajima i tradicijom njihove zemlje. A cilj našeg sastanka i našeg susreta je zapravo prezentacija naše zemlje, Poljske, jer smatramo da ova djeca vjerovatno nemaju puno prilika da upoznaju susjedne zemlje i zemlje koje su u okruženju kao što je Poljska. Na području Doboja ima 320 djece sa posebnim potrebama. Iz Dobojskog udruženja djece sa posebnim potrebama kažu da se njihov broj godišnje povećava za 10 do 20%. Usluge centra koristi oko 80 djece.